Na 12. sjednici Skupštine opštine koja je održana u petak, predsjednik opštine Dejan Kovačević najavio je između ostalog i uvećanje od 10% budžeta za poljoprivredu koji će sljedeće godine iznositi 66 miliona dinara. Kada sam postao predsjednik opštine, budžet za poljoprivredu je bio 7 miliona, kao što svi znamo i svi pamtimo. Nismo tada imali kancelariju za poljoprivredu i kancelarija za poljoprivredu je u stvari doprinela tome da se ljudi dobro informišu, da imaju jedan servis na jednom mestu kako bi se potrošio taj novac i kako bi oni ulagali u stvari, u prave stvari koje trebaju za razvoj poljoprivrede na našoj teritoriji. Kao što sam i obećao pre izbora 2020. godine da ćemo povećavati budžet za poljoprivredu jer imamo uvek sve više i više zahteva, tako smo ove godine uvrstili u plan da za 6 miliona 10% smo povećali budžet za poljoprivredu. Predsjednik je istakao da sredstava uloženih u poljoprivredu uvek postoji povratak u opštinski budžet i da se ulaganje u nju uvek višestruko isplati.